Severna Koreja danas je kritikovala Sjedinjene Američke Države zbog odluke da pošalju borbene tenkove Abrams u Ukrajinu, navodeći da je taj plan samo eskalirao situaciju u ratu u Ukrajini. Mlađa sestra severnokorejskog lidera Kim Jong-una i visoki zvaničnik vladajuće partije Kim Yo-jong kaže da Vašington i dalje prelazi crvenu liniju i ovim potezom otkriva svoje konfrontiranje prema Rusiji, prenela je agencija Kyodo. Ona je dodala da Sjedinjene Američke Države razmišljaju o mobilizaciji vojnih potencijala na antiruskom frontu, a isto važi i za zapadne zemlje. Korejska centralna novinska agencija objavila je saopštenje u kojem stoji da su Sjedinjene Američke Države najveći zločinac koji predstavlja ozbiljnu pretnju i izazov za stratešku bezbjednost Rusije i gura regionalnu situaciju u sadašnju tešku fazu. Navodi se da je Pjongjang, tradicionalno poznat po bliskim odnosima sa Moskvom, podržao rat Rusije u Ukrajini uz obrazloženje da je pritisak iz Sjedinjenih Američkih Država i Evrope prisilio Kremlj na takav potez. Američki predsjednik Joe Biden naveo je ranije ove nedelje da je Vašington odlučio da Ukrajini obezbedi tehnološki napredne tenkove nakon odluke Nemačke da isporuči svoje tenkove Leopard 2. Druge zemlje poput Britanije i Kanade također su predstavile slične planove pomoći Ukrajini da unapredi svoje odbrambene sposobnosti protiv Rusije.